Zapratite kanal i ostanite u toku sa novim vestima. Bivši predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, Donald Trump, izneo je šokantne tvrdnje tokom susreta sa generalnim sekretarom NATO-a, Markom Ruteom, na marginama samita Alijanse. Trump je poručio da će Sjedinjene Države ponovo napasti Iran ukoliko Teheran nastavi sa razvojem nuklearnog programa i dodao da će sve biti uništeno, što će, po njegovim rečima, onemogućiti Iran da ponovo pokrene program godinama unazad. Ocenio je da je to velika pobjeda i da će biti veoma teško da Iran obnovi ono što je izgubljeno. U svom izlaganju, Trump je također komentarisao izraelske napade, rekavši da su balističke rakete urušile mnoge zgrade i da je izraelski odgovor bio veoma snažan. Jedna od najkontroverznijih izjava bila je kada je Trump uporedio američke udare na Iran sa istorijskim bombardovanjem Hirošime i Nagasakija. Iako je rekao da ne želi da povlači direktne paralele, dodao je da su napadi na Iran imali sličan efekat, završili su rat. Dodao je i da je prekid vatre uspeh za sve strane, uključujući i Iran, jer su, kako kaže, još uvek zadržali zemlju i resurse i da su pametni ljudi koji mogu da se oporave. Trump je također pohvalio Izrael zbog vraćanja primirju i otkrio da je ruski predsjednik Vladimir Putin tokom telefonskog razgovora ponudio pomoć Sjedinjenim Državama u rešavanju krize. Istovremeno, iz Teherana je potvrđeno da je iranski predsjednik Masud Pezeškijan proglasio kraj 12-dnevnog rata sa Izraelom, dok izraelske vlasti poručuju da akcije prema Iranu nisu završene i da sledi nova faza, uz fokus koji se vraća na Gazu. Zapratite naš kanal za još novih vesti.